da kažem, priča i ono što se zove kritika na račun vlasti postoji u opoziciji. Međutim, mene interesuje da li postoje i koji su to konkretni politički potezi u posljednjih nekoliko mjeseci koji se nisu svodili samo na verbalnu kritiku, nego na poteze koji su natjerali vlast da svoju politiku izmijeni ili makar da je ne vodi kao do toga trenutka do kad se to desilo. Možete li mi navesti konkretne poteze koji su bili karakteristični za prethodnih nekoliko mjeseci od strane opozicije? Hajmo da govorimo oko ovog procesa europske integracije. Možda je to mene najlakše da u jednom malo dužem vremenskom periodu pokažem kako se stvara okruženje da bi se nešto mijenjalo u Crnoj Gori. Negdje u novembru mjesecu 2004. godine smo, ili decembru kad smo se vratili u parlament, bukvalno natjerali vladu Crne Gore da promijeni svoj poslovnik o radu i da u svaki zakon koji dostavlja u skupštinsku proceduru mora da bude izjava o usklađenosti svake Govorite komunite. 2004. Tako? Samo trenutak. Izjava o usklađenosti svake komunite. 2005. godine smo predložili skupštinsku proceduru deklaraciju o evropskim integracijama kao materializaciju ogromne volje građana Crne Gore za proces evropske integracije. 2007. godine predložena rezolucija od strane opozicije, od strane SNP, ali ne veze, od opozicije, o ispunjavanju obaveza i sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Kao konkretna aktivnost, negdje u martu mjesecu 2008. godine, predlaže se odluka o formiranju savjeta za evropske integracije, Nacionalnog savjeta za evropske integracije. Danas ćete već imati, ili za neki desetak dana, formiran savjet za evropske integracije i potpuno normalno o tome pričam, nezavisno od toga ko će biti predsjednik toga savjeta. Kako ste napravili tu priču? Pa još prošle godine gospodin Pierre Mirel iz Evropske komisije je insistirao kod vlasti u Crnoj Gori da se mora formirati savjet za evropske integracije kao ključni ili strateško savjetodavno tijelo toga procesa. Ako neko misli da to može na jednostavan način, pritiskom samo političke partije da se nešto mijenja u Crnoj Gori, ja smatram da on grdno griješi. Ovo je ipak bila jedna aktivnost koja je zahtijevala vrijeme. Smatram da sa tim savjetom... I mnogo sukoba unutar same opozicije u posljednjih nekoliko mjeseci. Zamolit ću vas, vratit ćemo se na savjet, za Nacionalni savjet za evropske integracije, ali evo, nabrali ste od 2004. iako sam vas pitala u posljednjih par mjeseci, aludirajući na poraz opozicije na predsjedničkim izborima, bez obzira na to što ste dobili određeni broj glasova, neki od vas više, a neki ih izgubili. Ali u svakom slučaju, mene interesuje sljedeće. Rekli ste par stvari. Koje su konkretne političke posljedice? Znači, konkretne političke posljedice u odnosu na ovo što ste do sad nabrojali da je opozicija uradila, pa mogu da kažem više u potpisivanju nekih deklaracija i dokumenta. Šta se konkretno i suštinski promijenilo poslije toga? Mislim da nije to samo potpisivanje nekih deklaracija i da to što smo uradili je prepoznato možda više u inostranstvu nego ovdje u Crnoj Gori kao pokušaj da se nešto promijeni. Pa zar vi ne radite za građanice, ne govore za inostranstvo? Govorim da je prepoznato značajnije u inostranstvu nego što je ovdje. A možemo da govorimo i na takav način, znate. Te 2004. 2005. godine SNP Crne Gore je govorio o evidentnoj krađi penzionera. Tek negdje u 2008. godini, 2007. 2008. vlada Crne Gore priznaje da, eto, nekih 8 penzija duguju penzionerima. Kao reakcija na to imate da penzioneri glasaju za vlast. Da 103.000 penzionera kao najdisciplinovanije biračko tijelo ne želi da da glas, ne mora SNP u bilo kojoj drugoj opozicionoj političkoj partiji, ne. Oni žele da daju glas onima koji su u stvari oteli te penzije. Pitate me šta je konkretno urađeno na tom polju, odnosno pitanje je da li je moguća projektna saradnja između opozicije, ali stvarna saradnja. Saradnja koja će definisati neke buduće korake na način da ćemo pokazati da će od toga imati građani Crne Gore. Da ne bi bili opet u nekoj sferi nekonkretnih stvari. Možete li mi navesti, recimo, 5 tačaka oko kojih bi opozicija mogla da se saglasi? Hajdemo da govorimo na način da li su, retorički kažu da su evropske integracije svima prihvatljive. Retorički se zalažemo za državu socijalne pravde, svi zajedno. Čak, ako hoćemo da pričamo o tome, 18 godina na vlasti u Crnoj Gori su partije socijaldemokratske promjenijenci. Malo je suludo da govorimo sada da treba poštovati aksiome države socijalne pravde ako 18 godina imate te partije na vlasti. Ali je to su već dva, recimo. Dobro.
treći, hajdemo da govorimo šta su to strateški razvojni ciljevi Crne Gore. Da li su to zaista to za čem se zalaže i vlada i opozicija? Da li je to saobraćaj, ulaganje u infrastrukturu? Da li su to usluge? Da li je to turizam? Da li šta bi to tu kod opozicije moglo da prevagne? Poljoprivreda. Imate li tu možda neki zajednički stav? Ja mislim da imamo. Možda imamo jednu razliku samo kod jedne opozicione partije koja kaže da nije prioritet izgradnja autoputeva, mislim da se svemu ostalome slažemo. Ono što sam potencirao, priznajem da nije bilo odgovora od strane ostalih opozicionih partija, je činjenica da bih želio da pratimo hrvatski primjer u dijelu privatizacije. Da se dogovorimo da krivična djela iz procesa privatizacije ne zastarijevaju i da sa te strane malo skrenemo našu pažnju sa tog dijela. Hajdemo da vidimo da li to pitanje... Mislite ponovo preispitati proces privatizacije? Je li to jedna od tačaka ili... Ja kažem da krivična dijela iz procesa privatizacije ne zastarivaju. Jer mi još uvijek ne znamo... A da li bi to mogla, recimo, da bude jedna? Ja mislim da bi mogla da bude. Ja kažem, nisam direktno dobio od ostalih opozicionih prvaka takav odgovor da bismo mogli da kažemo da oni to podržavaju, jer ne vidim da se neko protiv toga i žestoko buni, da vidimo da li ono sve što se tiče prije svega politike u dijelu rešavanja problema siromaštva u Crnoj Gori. Mislim da je to nešto što za čem se svi zalažemo. Regionalna razvijenost i tako dalje. Pa zašto onda do sada nema takvih razgovora i zašto do sada nema, da kažem, jedinstvo opozicije? Da li su možda u pitanju neke lične suete? A imam jednu tezu, to zaista nismo se dogovorili prije emisije. Nismo se uopšte dogovarali, dakle, da ne bude zabune. Da kažem, kad bi se napravilo svjetsko prvenstvo u sujetama, mislim da bi Crnogorci jedno 15 prvih mjesta sigurno uzeli. Ali politika nije pokazivanje sujete. Politika je i suviše ozbiljna stvar.